Poštovani gledalci, dobro jutro. Pratite Prvi dnevnik. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani izjavila je da je na Evropskom forumu u Alpabahu razgovarala o proširenju Evropske unije sa demokratskim zemljama Zapadnog Balkana, zaštiti principa ljudskih prava, vladavini prava i borbi protiv autokratija. Ona je na Facebooku napisala da te karakteristike čine Evropu hrabrom, dodajući da su evropske integracije jedini put za Kosovo. Osmani je evroatlantski put nazvala porodicom. Ovo je tema ovogodišnjeg Evropskog foruma Alpabah, gde sam imala čast da razgovaram na glavnom panelu zajedno sa predstavnicima drugih zemalja. Širenje Evropske unije sa demokratskim državama Zapadnog Balkana, zaštita principa i vrednosti ljudskih prava, vladavine prava i demokratije, kao i ujedinjenje u borbi protiv autokratija i tiranija su karakteristike koje čine hrabru Evropu. Bledski strateški forum, međunarodna konferencija koja se ove godine održava pod sloganom Solidarnost za globalnu bezbednost, bit će održana danas i sutra, a skupu će prisustvovati premijeri iz regiona, kao i predsjednik Evropskog saveta Charles Michel i specijalni predstavnik za dijalog Srbije i Kosova Miroslav Lajčak. Nakon panela posvećenog digitalnoj transformaciji u regionu, na kojem će učestvovati resorni ministri, skup će svečano biti otvoren obraćanjem premijera Slovenije Roberta Goloba, predsjednika Evropskog saveta Charlesa Michela i ministarke spoljnih poslova Slovenije Tanje Fajon. Premijer Kosova Albin Kurti u okviru strateškog foruma na Bledu danas će učestvovati na panelu sa liderima regiona. On će održati nekoliko bilateralnih sastanaka, prenosi RTK Live. Premijer Kosova je izjavio da je od svog slovenačkog kolege Roberta Goloba dobio ohrabrujuće poruke o proširenju Evropske unije i mogućnostima Zapadnog Balkana za članstvo. Kurti je na platformi X napisao da je pozvao na pristup zasnovan na vrednostima, fokusiran na poštovanje manjina i uz međusobno priznavanje kao preduslov. On je sinoć učestvovao na radnoj večeri koju je organizovao premijer Slovenije. I premijerka Srbije Ana Brnabić učestvuje na strateškom forumu na Bledu, saopšteno je iz vlade Srbije. Drago mi je da vidim predsjednika Evropskog saveta Charlesa Michela i što ću razgovarati sa partnerima iz regiona, navela je Brnabić na Instagramu. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslav Lajčak razgovarao je sa zamenikom pomoćnika američkog državnog sekretara Gabrielom Escobarom o izazovima na Zapadnom Balkanu, napominjući da je u vrhu njegove agende situacija na severu Kosova. Lajčak je rekao da će posjetiti Evropski forum u Alpbahu, Bled i Beograd, gde će se sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i premijerom Kosova Albinom Kurtijem, ali i nizom partnera, prijatelja i stručnjaka za Zapadni Balkan i svetska politička dešavanja. Iako su Evropska unija i Savet Evrope dve nezavisne organizacije, sankcije Evropske unije mogu uticati na članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama, konkretno u Savetu Evrope ove godine, smatra politički analitičar Albinot Maljoku. Politikolog Ognjen Gogić mišljenja je da je pitanje članstva Kosova u međunarodnim organizacijama procesi da aktuelne sankcije neće uticati na to. Sankcije koje je Evropska unija uvela Kosovu nakon deeskalacije situacije na severu remete put Kosova ka evropskim integracijama, a samim tim i članstvo u međunarodnim organizacijama, smatra politički analitičar Albinot Maljoku. A imam osjećaj da u isto vrijeme po ovom pitanju Evropsku uniju odgovaraju ove mjere zbog toga što ona nađe razloge da ne bi Kosovo moglo napredovati ka svom cilju, a to jest ta integracija u Evropskoj uniji, što znači da škodljivost ovih mjera zauzima veliki prostor u međunarodnim koracima Kosova po svim aspektima, bilo to da su priznavanja, bilo to da je učlanjen Evropske unije u druge organizme, ali, kao što sam već rekao, imam osjećaj da to odgovara i Evropske unije da ne bi imala posla sa Kosovom koje bi bile dobro obostrano, da kažem tako.
Članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama nije dnevno pitanje, tako da se ne može konkretno proceniti da li sankcije Kosovu utiču na taj proces, smatra politikolog Ognjen Gogić. Dakle, pitanje članstva Kosova u međunarodnim organizacijama se ne postavlja svakog dana. Dakle, nije da Kosovo svaki dan može da postane deo neke nove međunarodne organizacije, pa da sada mi razmatramo da li ove sankcije koje se na snazi mogu da utiču na to. Dakle, Kosovo je postalo već deo jednog broja međunarodnih organizacija, za članstvo drugih organizacija ono aspirira. I tu verovatno kada bi se postavilo pitanje članstva u nekoj konkretnoj organizaciji, bi ove sankcije imale značaj. Recimo, Savet Evrope je najbolji primer. Dakle, verovatno zemlje Evropske unije koje su uvele sankcije Kosovu neće podržati brz prijem Kosova u članstvu Saveta Evrope dok su ove sankcije na snazi. Analitičari smatraju i da bi prepreka za prijem Kosova u međunarodne organizacije mogla biti i rezultat dijaloga u Briselu. Nakon podnošenja aplikacije u maju 2022. godine, Kosovo je u aprilu ove godine prošlo prvu fazu procesa za članstvo u Savetu Evrope. Evropska unija je u junu ove godine uvela sankcije Kosovu nakon deeskalacije situacije na severu Kosova. U specijalizovanim većima Kosova u Hagu danas se nastavlja suđenje liderima bivše OVH Hašimu Tačiju, Kadriju Veseljiju, Ređepu Seljimiju i Jakupu Krasnićiju, prenosi reporteri. Izmenjena verzija 14. izveštaja o zahtevima žrtava za učešće u procesu, koji je prvobitno podnet kao poverljiv, objavljena je 23. avgusta. U tom izveštaju Kancelarija za učešće žrtava prosledila je komisiji zahteve 9 žrtava uz preporuku da budu primljene da učestvuju u procesu. Sudsko veće 16. avgusta naložilo produženje pritvora Hašimu Tačiju, Kadriju Veseljiju, jer smatra da postoji dovoljan rizik da će Tači Veselji ometati tog procesa i počiniti druge zločine. Kosovska agencija za statistiku saopštila je da je za 7 meseci na Kosovo uvezena roba vredna 512 miliona evra, dok je vrednost izvoza bila 67,3 miliona evra. Pokrivenost uvoza izvozom, kako se dodaje u saopštenju, bila je samo 13,1%. Kada je u pitanju spoljno-trgovinski promet Kosova, agencija ukazala da je trgovinski deficit u julu ove godine bio za 4,4% veći u odnosu na isti period prošle godine. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave uspenje Presvete Bogorodice, jedan od najvećih hrišćanskih praznika. U narodu poznat kao Velika Gospojina, praznik je majke i dece. Praznik je uspomena na smrt Bogorodice prema evanđeljima, dan kada se uznala na nebo i predala svoj duh u ruke Spasitelja. Ne mali broj porodica slavi danas krsnu slavu. Tokom narednih dana doći će do promjene vremena i dugo očekivanog rashlađenja. Ipak, za prvi dan u ovoj nedelji predviđa se sunčano i veoma toplo. Sledi opširni izveštaj o vremenu. Hvala na pažnji. Hladniji vazduh zahvatio je zapad i delove centralne Evrope, ali do Kosova neće stići pre utorka. Do tada naš region biće najtopliji u Evropi. Veoma toplo će biti i prvog dana radne nedelje. Meteorolozi najavljuju sunčano i veoma toplo vreme tokom celog dana. Najniža temperatura od 18 do 20 stepeni, najviša dnevna od 30. do 35. podeljka. U Prištini sunčano i veoma toplo. Minimalna temperatura 19 stepeni, najviša dnevna do 34 stepena. Izbegavajte izlazak napolje bez preke potrebe, kao i boravak na suncu. Ukoliko ste ipak napolju, imajte na umu da će vrednosti UV indeksa biti visoke. Ne zaboravite zaštitu od sunca. U noći kao utorku i utorak tokom dana usledit će značajna promjena vremena. Stižu nam oblaci, donose kišu, pljuskove, grmljavinu, lokalno obilnije padavine, ali i pad temperature. Najviša dnevna temperatura utoraka biće do 30 stepeni, a nakon utorka očekuje se da maksimalna temperatura ne prelazi 30 podeljak.